Nova ruska podmornica na nuklearni pogon Car Aleksandar III izvela je uspešno probno lansiranje balističke rakete Bulava, dizajnirane da nosi nuklearne bojeve glave, saopštilo je u nedelju Rusko ministarstvo odbrane. Ispaljivanje balističke rakete je završni element testa, nakon čega će biti doneta odluka o prijemu krstarice u mornaricu, saopštilo je ministarstvo odbrane u aplikaciji za razmenu poruka Telegram. Predsjednik Vladimir Putin insistira na tome da Rusija zadrži svoje nuklearno odvraćanje kako bi se suprotstavila onome što on naziva rastućim bezbednostnim pretnjama, dok su veze između Moskve i Zapada pale na novi, niži nivo zbog ruskog rata u Ukrajini. Interkontinentalna balistička raketa lansirana sa podvodnog položaja u Belom moru u blizini severne obale Rusije pogodila je metu hiljadama kilometara dalje na poluostrvu Kamčatka na dalekom istoku Rusije, navodi se u saopštenju. Ministarstvo nije saopštilo kada je obavljeno testiranje. Strateška raketna krstarica klase Borej opremljena je sa 16 raketa Bulava i savremenim torpednim oruđem, rečeno je. Putin je u decembru prisustvovao svečanom spuštanju podmornice Car Aleksandar III u more, objavila je državna novinska agencija TASS. Mornarica u službi ima tri podmornice na nuklearni pogon klase Borej. Jedna je pri kraju testiranja, a još tri su u izgradnji, saopštilo je ministarstvo odbrane. Raketa Bulava duga 12 metara, koja ima procenjeni domet od oko 8000 km, može da nosi do 6 nuklearnih bojevih glava. Postala je kamen temeljac pomorskog kraka ruske nuklearne trijade.